الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Doista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, stvoritelju zemlje i nebesa. Salavat, mir i selam na Allahu poslanika, alaihi salatu wa salam, Allahog miljenika. Njegovu časnu porodcu, njegove uzorite ashabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažene braće i poštovani sestre, uvaženi gledatelji, srijeda je naš već stalni termin u kojem se družimo sa knjigom Rijadu Salihin, Vrtovi pobožnjaka, čuvenog imama Nevevija, rahmetullahi alehi. Jedna velika, velika knjiga koju je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala podario veliki beričet, veliki blagoslov. Po nekima je to najštampanija i najčitanija knjiga nakon Kur'ana na svijetu. Knjiga u kojoj imam Nevevija, rahmetullahi alehi, pokušao iz onih šest poznati hadijski zbirki Buharije, Muslima, Tirmizije, Budauda, Nesaji, Ibn Mađi, da proberi i rezimirano spomeni najosnovnije hadise koji su čovjeku potrebni u njegovom svakodnevnom životu. Jednostavno, od momenta kada čovjek ustani pa sve dok krene spavati, šta bi to čovjek vjernik trebao da zna. Mi se večeras družimo sa jednim pomeni veoma lijepim interesantnim poglavljem, iako je to poglavlje s jednog aspekta gledano na današnju situaciju, to poglavlje je vrhunac. Ali nekada je lijepo da čovjek zna gdje je vrhunac, kako bi taj vrhunac postavio sebi negdje u neke prioritete i ciljeve. Iako ja sam dosta puta govorio kroz svoja predavanja, mi u današnje vrijeme živimo u periodu kada čovjek treba prvenstveno paziti na temelje vjeri. Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam znali su doći ljudi više puta, ashabi koji su Božijeg poslanika vidjeli svojim očima, pa ga pitaju Allahov poslanice šta nam je naređen, pa on kaže samo farzi namazi, pa samo post mjeseca Ramazana, pa samo zekijat, pa samo odlazak na hađ. Kaže čovjek, ja ću to prakticirati, na to neću ništa doduzeti, ni ću šta dodati. Kaže Allahov poslanik, ako ustraje, ode u džennet. Pa su to nama temelji najbitniji koji mi danas trebamo forsirati neprestano. Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, kada je poslao Muaz ibn Džebela u Jemen, u zadnjoj godini svog života, znači islam je već kompletiran, savršen, potpun, Božji poslanik šalje Muaz ibn Džebela u Jemen i kaže, prvo i pozovi da vjeruju u Boga. Pa ako uvjeruju, onda im obavijesti da krenu klanjati pet namaza. Pa ako to uspostavi, onda im tek reci za zekijat i tako dalje. Pa znači ta postepenost u islamu je veoma, veoma bitna, ali svakako nekada insan kada udari te temelje želi da ide dalje. Želi neki vrhunac. Danas govorimo o tom vrhuncu, poglavlje koje Arapi nazivaju el-wara. El-wara u arapskom je predostrožnost. Imamo nešto da čovjek ima neki nivo bogobojaznosti. Čini ono što je naređeno, ostavlja ono što je zabranjeno. Ali imamo još gore, još vrh piramide. Imamo znači temelji, imamo iznad temelja još jedan stepen veći da čovjek ostavlja ono što je zabranjeno, čini što je naređeno. I imamo vrh, a to je da čovjek bude predostrožan. Da se čuva određenih stvari koje nisu strogo zabranjene, ali se boji, kao što ćemo vidjeti iz hadisa, da jednostavno te stvari vremenom ne postanu navika pa ga odvedu u harame. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri An-Nur, tahsebunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Ajet iz suri Nur gdje Allah dželešanu kaže, Allah dželešanu u suri Nur govori o ajetima koji su posvećeni Aiši radijallahu ta'ala anha, kada je Aiša potvorena kao supruga Božijeg poslanika da je učinila blud i nemoral. Neuzubillah od toga. Pa uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala cijelom ummetu objavio je ajete koji su velika škola kako se ljudi trebaju ponašati prema određenim pojavama kada se u društvu počne pričati o nemoralu. Pa Allah dželešanu upozorava vjernike i kaže, i vi ste to sitnicom smatrali, a to je kod Allaha krupno. Kad se počelo pričati o Aiši radijallahu ta'ala anha, ljudi su počeli tu priču prenositi jedni od drugih, ne razmišljajući koliko je to krupan grijeh da žena, voljena supruga Božijeg poslanika uradi blud,
u osnovi da to uradi bilo koja muslimanka, to je krupno. Kao što kaže Ibn Kathir, rahmetullahi alihi, da uradi bilo koja muslimanka blud, to je krupno. A zamisli onda da to uradi žena Božijeg poslanika. I to kojeg poslanika? Posljednjeg poslanika. Kojeg poslanika? Allahovog miljenika. Kojeg poslanika? Najboljeg groba koji je ikad kročio zemlju, Muhammed a.s. Pa Allah Đelešanu kaže, vi ste o tome pričali, smatrali da je to nešto sitno. A to je kod Allaha nešto krupno. Zato je došlo u hadisu imama Buharije da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže, čovjek će reći samo jednu riječ. Kelime. Ne rečenicu, ne članak, ne sat vremena emisiju, ne riječ. Ne iđeš tamo negdje ulicom i neki insan kaže, pogledaj ga i puf, nešto, lupi, vehabija, evo, puf, nešto ćemo. Jedna riječ. Kaže Allahov poslanik, čovjek će reći jednu riječ kojom će prouzrokovati Allahovu ljutnju. Neće toj riječi on obraćati pažnju. Nakon ofrlje i reku. Zbog te riječi će biti bačen u džehennem dublji nego što je od istoka do zapada. Pa insan treba da pazi na svoj jezik. Treba da pazi na svoje ponašanje pokušavajući da dođe do vrhunca ove piramide koja se zove islam. Pa Allah Đelešanu ummetu daje jednu veliku lekciju. To što ste pričali, smatrali ste da je nešto sićušno, a to je kod Allaha veliko. A Iša, radi Allahu ta'ala, na jedne prilike kaže Božijem poslaniku, Allahov poslaniće, dovoljno ti od te tvoje jedne žene, eto, ono, u razgovoru, ma kaj ona je sitna, ona je niska. Mi takvi riječi danas reknemo 1000. Reknemo drugi 100 koji su teži. A pogledajte šta je Božji poslanik rekao za ovu riječ, da je osoba niska. Ha, jel to, ba to je kod nas, eci 500, kod nas uopšte nije ništa ni krupno. Kaže Allahov poslanik, Aisha, rekla si riječ koja je kod Allaha toliko krupna, kada bi se ta tvoja riječ stavila u more, zamutla bi cijelo more. La ilaha illallah, šta može jezik reći? Kaže, rekla si jednu riječ. Kada bi se ta riječ zamočila u more, zamutila bi cijelo more. Šta mislite da se naše riječi, kada mi govorimo o muslimanima, čovjek, žena nosi, nosi mahramu, čovjek nosi bradu, plaćenik, vehabija, gačonja, žena dobiva platu za nikab, za hijab. Ja, rab, kako su to krupne riječi. Pa insan treba da pazi šta govori i kako se ponaša. U prvom hadisu kojeg je imam Nevevi u ovom poglavlju citirao veliki, veliki hadis od Nu'man ibn Bešira, a imam Nevevi ima svoju jednu knjižicu i mi četvrtkom čitamo komentar te knjižice na Bistriku, Arba'ine Nevevije, 40 hadisa, probrani hadisi od Božijeg poslanika, pa imam Nevevi prvo sažeo mnogo hadisa, 1000 u knjigu Rijadu Salihin, pa je iz Rijadu Salihina opet zipovo, probrao 40 hadisa, čovjek kada ih nauči, bukvalno naučio islam. Pa je ovaj hadis jedan od tih 40 hadisa. Kaže se od Nu'mana ibn Bešira radijallahu ta'ala anhu da je čuo Božijeg poslanika kako govori i kaže: uistinu je halal jasan i uistinu je haram jasan, a između njih su sumnjive stvari koje mnogi ljudi ne poznaju. Božji poslanik postavlja temelje. Kaže Allahov poslanik, doista je halal jasan. Mobitel, halal, jasno. Hljeb, halal, jasno. Sok, halal, jasno. I tako dalje. Stvari halala su jasne. Kao što su i stvari harama jasne. Ima li neko da ne zna da je alkohol haram? Ima li neko da ne zna da je kamata haram? Ima li neko da ne zna da se ne smije slagat? Da se ne smije ukrast? Da se ne smije potvoriti? Da se ne smije prevariti? I tako dalje. Halal je jasan. Haram je jasan. Ali kaže Allahu poslanik, bejnehuma umurun muštebihatun la ya'lamuhunna kathirun min an-nas, ali imate između toga dvoga stvari koje su sumnjive. I šta je problem sa tim sumnjivim stvarima? Njih većina ljudi ne zna. Znači većina ne zna, ali ima dio ljudi koji znaju. To je problem. Imamo mnogo stvari koje su sumnjive. Zato je ovo poglavlje veoma bitno. Danas živimo u vremenu kada se te sumnjive stvari forsiraju.
Pa kaže Allahov poslanik dalje pojašnjavajući, ko se oda tim sumnjivim stvarima, one će ga na kraju, iako u startu nisu zabranjene, ali će vremenom odvesti ga u haram. To je jedna veoma bitna konstatacija. Činjenje sumnjivih stvari vremenom vodi čovjeka u haram. To je jedna veoma bitna stvar. Druga stvar, kaže Allahov poslanik, ako se bude čuvao ti sumnjivih stvari, sačuvat će dvoje. Dvije najbitnije stvari u životu. Sačuvat će vjeru i sačuvat će svoju čast. Za čovjeka na dunjaluku nema ništa skuplji, nema ništa bitnije od ovoga dvoga. Vjera i čast. Sve mimo vjere i sve mimo časti se može nekako tolerisati, može se nadoknaditi. Ali kada čovjek izgubi din, ne može ga nadoknaditi. Kada čovjek izgubi čast, u čarči ga svi znaju da je problematičan. Kaže, poslije nosi kapu, pokaju se, bio na hađu, zikri, šećura. Kod Boga ti moraš to možda i pokajat se, ali kod naroda ne mereš nikad. Pa insan treba paziti na dvije stvari. Paziti na din, to mu je najskuplja stvar. I treba paziti na svoju čast. Pa Allahov poslanik kaže, imamo haram, imamo halal, imamo sumnjive stvari. Ko se bude čuvao sumnjivih stvari, on će sačuvati dvije stvari. Sačuvao je vjeru i sačuvao je šta? Sačuvao je svoju čast. Sad, nakon toga, pošto je Allahov poslanik bio najbolji pedagog koji je ikada kročio planetom, pojašnjava ovo pitanje na jedan slikovit način. Pošto nam je udario teoriju, pojasnio nam, kaže, evo kakav je to primjer. Primjer ovoga što smo spomenuli je primjer čovjeka koji čuva ovce pored zabranjenog. Mi koji smo bili na selu i koji znamo šta znači čuvati ovce, to vam je slučaj kad čovjek hoće da ovce opasu oko ogradi, ali će uvijek ovce naći rupu i odoše u komšino. Pa je rješenje, nemoj da one opasu oko ogradi, odalji 20 metara i rješenje je to. Ali ako i dovedeš da pasu oko ograde, ona će ako ništa jezikom doli ispod ograde, dofat komšinog. A to je najmanji belaj. Zato ćeš vidjeti kako čovjek koji čuva ovce oko komšinog, sve doli ispod ograde, jedno ovako 20 centi koliko može jezik dofat, toliko ovce o pasu. A kad nađu rupu u ogradi, one odošle u komšino. A kad se raspršaju po komšinom, ne mereš i vrat, nema teorije, jer je tamo slađa trava nego vamo. Pa kaže Allahov poslanik, primjer toga je primjer čovjeka koji čuva ovce oko međi, oko zabranjenog. Pitanje je samo vremena kada će ovce ući u zabranjeno. I na kraju Allahov poslanik stavlja, znači, šlag na sve to i kaže, doista u ljudskom tijelu ima jedan organ. Ako taj organ valja, valja sve. Ne velja taj organ, ne velja ništa. Šta je to? Zaista je to srce. Srce je najbitniji organ u ljudskom tijelu. Mi ovo sad govorimo s aspekta medicine, s aspekta vjere, a šta medicina kaže, u to se ne miješamo, to treba pustiti medicinarima. U islamu najbitniji organ jeste srce. Pa ako je čisto srce, nema u njemu, nema zavidnosti drugim ljudima, ima u njemu straha od Allaha, ima u njemu pobožnosti, onda cijelo tijelo valja. Ako je to srce puno horoskopa, puno kašika, puno zapisa, puno hamailija, puno pretvaranja, puno zavisti, puno ovoga, puno onoga, ne velja sve ostalo. Pa je ovaj hadis jedan veliki, veliki hadis kojeg imam Enevi Rahmetullahi Alihi u vrsti u 40 hadisa imama Nevevija. Samo ćemo se kratko vratiti da bi uzeli neke pouke iz ovog hadisa. Na početku poslanik kaže, halal je jasan, haram je jasan. Između toga su sumnjive stvari. Insan treba u životu da uzme sebi pravilo što mogu više da se čuvam sumnjivo. Aha, nudi mi se posao, ali na tom poslu ima neke stvari koje su, kamo sreće da ih nema. Pokušaj u životu da živi životom, da izbjegavaš ono što je sumnjivo. Ako budeš izbjegavao ono što je sumnjivo, sačuvat ćeš svoj din i sačuvat ćeš svoju čast. A ako kažeš, pa dobro, ovo je sumljivo, nije haram, ali je sumljivo. Jedna sumljiva, dvije sumljive, tri sumljive, 10 sumljivi, završit ćeš na kraju u haramu, jer je to teorija koju je postavio Allahov poslanik, alihi salatu wasalam. Pa čovjek treba da izgradi svoj život na takvom pravcu. Da se maksimalno trudi
da čini ono što je halal, ostavlja ono što je haram, a ono što mu je sumljivo, da upita. Kažu islamski učenjaci ovdje, kako ćemo riješiti da li određena stvar sumljiva ili ne? Pitanjem. Imamo nešto što nam je nejasno, sumljivo nam je. Nazovemo učenu osobu i pitamo i on nam onda pojasni je li sumljivo ili nije, jer poslanik kaže većina ljudi ne zna sumljive stvari, ali učeni znaju. Učeni znaju, pa ih treba pitati da bi ta stvar nama postala jasna. Isto tako, vidjeli smo koliko je bitno da čovjek pazi na svoje srce. Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, u vjerodostojnom hadisu kaže, ljudsko srce, kada čovjek uradi grijeh, na njega se zamoči crna tačka. Pa ako se čovjek pokaje, to se, kaže, ispolira, bude čisto, bijelo, lijepo. Ako se ne pokaje, tačka po tačka, tačka po srce, nije veliko, tačka po tačka, pocrni srce. Pa kaže Allahu poslanik, kella bel, rane ala kulubihima kanu jeksibun, ono što su radili, prekrilo je njihova srca. Srce postane crno, ne može razlikovati istinu od neistini. U jednom hadisu Allahu poslanik srce, koje je prepuno grijeha, uporedio je sa čašom koja je prevrnuta. Kel kuz el muđahije. Prevrnuta čaša. Uzmiš prevrnutu čašu i možeš cisternu vode sa njom na ozgor točit, neće u nju kap ući. Pa je srce veoma bitan organ koji moramo čuvati od grijeha, od harama. Jer kad srce preplavi harami i grijesi, ono više ne može razlikovati istinu od neistine, a poslije ćemo govoriti o bitnosti srca još. U 589. hadisu od Enesa radijallahu ta'ala anhu se prenosi vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme našao datulu na putu, pa je rekao da se ne bojim da je od sadake, ja bih je pojao. Ovdje nam pojašnjava Imam Nevevi kroz vjerodostojan hadis praksu Božijeg poslanika prema sumljivim stvarima. Božijem poslaniku je bilo zabranjeno da jede sadaku i da jede zekjat. Pa jedne prilike na putu našao datulu. Datula. Mi se danas ljudi zarađuju milijone i hiljade i stotine hiljada, ne gleda je li to halal ili haram. Poslanik jednu datulu koja ne vrijedi 0,01 fening ili euro ili cent, kaže da znam da nije od sadake, ja bi je pojao. Uprotiv, neću da je jedim. Allahu poslanik se čuva od jedne datuli. Pazi, na putu je našo, imaš pravo da je pojedeš. Ko što mi na selu, kada naiđeš, jabuka pala na put, uzmi otari i pojedi. I u to vrijeme u Medini našu si datulu na putu, pojedi. Ali poslanik iz predostrožnosti čuva svoj stomak od jedne datuli koja je možda sumljivog porijekla. Nakon toga jedan veoma, veoma veličanstven hadis od Neuasa ibn Sem'ana radijallahu ta'ala u 590. hadise prenosi da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao: dobročinstvo je lijepo ponašanje, a grijeh je ono što te tišti u duši i prezireš da ljudi za to saznaju. La ilaha illa. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam daje čovjeku formulu šta je dobro, šta nije dobro. Poslije ćemo govoriti malo baš o ovoj situaciji. Dosta puta ljudi danas se zbune i ne znaju šta je dobro, šta je loše. Pa Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, jedno od pravila, imamo još pravila, kaže Allahu poslanik, dobročinstvo je lijepo ponašanje. Ono što je lijepo, to je dobročinstvo. Da budeš dobar prema komšiji, prema djetetu, prema majci, prema i tako dalje. To je dobročinstvo. To je dobra stvar. Al kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, a grijeh je ono što ti tišti dušu i prezireš da saznaju ljudi. Ovo je veoma bitno. Uradio si nešto, ali te to kopa u duši. Što sam? Nisam trebao. Ili saznaće mi ljudi za to. Ovo je veoma bitno kad su u pitanju međuljudski odnosi muž i žena. Pa nešto čovjek krije od ženi, dopisuje se. Žena se dopisuje, nešto krije od muža. Sve što ne voliš da ljudi saznaju, to je upitno. Uzmi sebi pravilo. Ne znaš šta je dobro i šta je loše. Ako si nešto učinio i u stomaku ti crijeva radi i još ne voliš da ljudi za to saznaju, jer što je halal, nema smiti da ljudi saznaju. Halal. Nema smetnje da ljudi saznaju. Kupio sam auto, nek svi znaju da sam kupio auto. Ukro auto, voliš li da ljudi saznaju? Ne voliš. Voliš li da ljudi saznaju da si dao nekome mito da bi dobio posao? Tu sakrivaj ko zmija noge. Dok nešto sakrivaš,
Znači nije dobro. Dopisuješ se sa nekom tamo frendicom, žena ušla u sobu, klikneš ono da se ne vidi s kime se dopisuješ. Što sakrivaš? Dok sakrivaš, nešto nije dobro. Pa ti poslanik Ali Selam daje veliku formulu. Ne znaš šta je dobro, ne znaš šta je loše. Evo šta je loše. Loše je ono što ti se prevrće po stomaku. Da li se čovjeku prevrće po stomaku kad odi dadni nekom 10 maraka sadake, obiđe bolesnika, tada si vesel, drago ti, ali uradiš nešto loše, u stomaku ti grče crijeva. Još ne voliš da to ljudi saznaju. E, to ti je grijeh po definiciji Božijeg poslanika, ali i salatu wasalam. U drugom hadisu sličnom, od Wabise ibn Ma'beda radijallahu ta'ala se prenosi: došao sam Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam, pa me on upita: došao si da pitaš o dobročinstvu? Odgovori: da. A onda poslanik reče: priupitaj svoje srce. Dobročinstvo je ono o čime je duša smirena i srce spokojno, a grijeh je ono što te tišti u duši i stegne u prsima, pa makar ti ljudi drugačije govorili. Ovo je jedan veliki, veliki hadis. Opet dolazi čovjek da pita Božijeg poslanika šta je dobročinstvo. Pa mu Božji poslanik daje formule kako da shvati šta je dobro, a šta je loše. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: priupitaj svoje srce. Ja sam baš danas objavio ovom jedan videoklip na Facebook profilu. Upitaj svoje srce. Hoćeš nešto da uradiš? Hoćeš od komši ispred vrata drpi cipele? Upitaš svoje srce, ali pod uvjetom da je srce čisto. Ovo je najbitniji uvjet. Prljavo srce, kad ga pitaš je li dobro da drpim od komši cipele, kako nije dobro, prodaš na buvljaku, uzmeš 20 km, kupiš 5 kutija drine i 5 dana si miran. Tako to kod prljavih srca. Ali čisto srce, kaj, je li dobro da ukradeš od komši cipele, odmah tebi srce otuda, senzor pali i kaže: a bili ti volio da komšija drpi tvoje cipele? Jarab, kako ću voliti, učemo ću sutra u školu, kako ću na posu, tu su mi zadnje cipele. Možda ćeš i ti komši ukrat zadnje cipele. Navodio sam danas primjer, hoćeš prodati auto. Autovančar kaže: ovo mora otići do pijace, ne mora se s pijace vratiti. I dođe čovjek jedni cijelo ljeto bravo maline, i prodao maline i hoće kupiti sebi Golfa dvojku. I on došao kod tebe: ti znaš da auto ne mere s pijaci. Došla je na pijaci, kaže: kako je auto? Kažeš ti: paša pali na poključa. Ne trebaš na njega marke uložiti. Ne trebaš, možeš ga odvući na bauštelu i baciti tamo. E, bil ti volio da si cijelo ljeto brao maline, znojio se, krvario i dođeš sa tu para, 2500 maraka na pijacu i kupiš auto čije mašina za ribala. Pa je to islam, pitaj svoje srce, ali čisto srce, ne bolesno srce. Čovjek koji čitav život vara ljude, on sebe, jel dobro da prodam? Ma još to je, i tebe su drugi varali, nema vezi. Ne može, čisto srce. Božji poslanik kaže: istefti kalbeke, pitaj srce svoje. Je li dobro da ukradeš? Je li dobro da prevariš? Je li dobro da slažiš? Nije dobro, to srce zna odgovoriti. Pa nastavlja Allahu poslanik alejhi salatu vesselam i kaže: dobročinstvo je ono u čime je duša smirena i srce spokojno. Dobročinstvo, nimalo se ne brini, nešto si uradio, srce ti je spokojno. Dao si nekom sadaki, nekoga si pomogao, nekoga si obišao, neko... Srce je spokojno, nemaš nikakvog straha. A da vidimo šta je problem s grijehom, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: grijeh je ono što te tišti u duši, stegnu se prsa, pa makar ti ljudi odgovorili drugačiji. Ovo je poenta. Danas imate bolesnih ljudi, on zna da je nešto haram, ali on zna da ima tamo neki učen čovjek koji će zato reći da je halal. I onda on njega nazove i kaže: e, može li ovaj kamatni kredit, trebao bi ja da onaj treći sprat gore doprimim pločice, da povisim pločice stare 3 godine pa da ih odlijepim, da stavim novi. Ma more, baš to neće moći. On zna da je to haram, ali idem ja kao lafo nekog nazad ko će mi reći da je to halal, kad mene sutra ljudi budu pitali, ja sam pitao toga, on je rekao da mora i to je to. Makar ti ljudi rekli da je to ispravno, a ti znaš da je neispravno u dubini svoje duši. Pogledajte kako je islam čist, kako je dobar, kako je plemenit. Radiš između tebe i Allaha. Ti u srcu znaš da to ne velja.
Ja sam to davno navodio jedne prilike dok sam ja živio daleko, negdje u Ukrajini. Pa jedan moj ahbab se zaposlio u jednom mjestu koje šerijetski nije ispravno. Pa poslije, nekad, nakon vremena, ja njemu kažem, pa reko, otkud ti tu? Što nisi pitao? Ma kaj znam ja da tebe upitan, ti šmiješ da je haram. Pitao sam ja ovog jednog koji mi je rekao da more. A on zna da to ne može. Pa insan, znači, ideš u džamiju, ti možeš ući u džamiju bez abdesta, ne mora te niko provjeriti, nema nikakav senzor. Između tebe i Allaha jesi li pod abdestom. Pa se naša vjera zasniva na povjerenju, na onome što ti je u srcu. Ti možeš naći nekog ti kaže može kamatni kredit kupi, ali ti u srcu znaš da je kamata strogo zabranjena. Nakon toga, jedan praktičan također primjer, 592. ajet od Ukve ibn Harsa radijallahu ta'ala, kazuje se da ono ženio kćerku Ebu Ihaba, pa mu je došla neka žena i rekla ja sam zadojila tebe i djevojku koju se oženio. Jedan veoma težak moment koji se desio ovom čovjeku. Čovjek je oženio djevojku. Nakon toga dolazi prosjakinja i ta prosjakinja, ne znajući šerijatske propise, da bi ona njih postakla je da je dadnu sadake, kaže ona, znajući tu dječicu kad su bili mali, kaže bolan daj mi sadake, ja sam i tebe zadojila kao ja sam ti majka po mlijeku, ali sam zadojila i tvoju ženu. Ali je belaj ako si zadojila moju ženu, onda smo ja i moja žena, brat i sestra po mlijeku, haram nam je brak. A čovjek sa ženom u braku godinama imaju djecu. I dolazi žena i kaže ja sam dojila i tebe i tvoju ženu, dajte mi sadake. Halo, tu, ma evo ti sada, evo ti sve, ali problem je sad što ja živim sa ženom koja mi je sestra. U islamu Božji poslanik kaže sve što je zabranjeno po krvlji, zabranjeno je i po mlijeku. To je veliki hadis, vjerodostojan poglavlje, znači zabrana mlijeka u islamu. Pa ako žena zadoji dvoje djece, oni postaju, ako ista žena zadoji dvoje djece, oni postaju brat i sestra. Pa ovaj ashab, on je živio u Mekki. Uzme jahalicu u Medinu do poslanika Lisela. Kaže Allahu poslaniće, došla mi žena, prosjakinja i tako, kaže da je zadojila i mene i moju ženu. Šta ću? Pa kaže Allahu poslanika Liselatu wasalam, kako da i dalje ostanete u braku, a proširila se vijest da ti je ona sestra po mlijeku. Tada se Ukve razvede od nje, a ona je se udala za drugog insana. Iako ovdje Allahov poslanik nije kategorički ustvrdio, zato imam Nevevi ovaj hadis i citirao ovom poglavlju, nije Božji poslanik njemu rekao haram je, prekin to. Jer ipak je to trebalo malo više istražiti, trebalo malo više dokazivati. Ali Božji poslanik mu kaže dovoljno je tebi sad belaja u jednom društvu što je se pronijela priča da je to tvoja sestra. I uvijek će ljudi o tebi pričati eno ga živi sa svojom sestrom. Pa je Ukba ibn Amir tu ženu razveo, a ona se nakon toga udala za drugog čovjeka. Iz predostrožnosti, znači razveo je ovu ženu i to se može naći ovdje lijepo pojašnjeno u fusnoti. Pa je imam Enevi rahmetullahi alihi ovaj moment spomenuo da vidimo kako je čovjek bio spreman u tako teškoj situaciji da se drži predostrožnosti, razveo ženu, samo da ne daj Bože. A ja znam slučajeva, više puta sam slušao i čitao u knjigama, da se desi da čovjek oženi svoju sestru po mlijeku i živi sa njom godinama, nakon određenog perioda saznaju kad je šerijatski obaveza da se rastanu, svakako nisu griješni jer su to radili iz neznanja, ali nastavak braka u takvoj situaciji je strogo zabranjen ako se to ustvrdi i dokaže. Nakon toga, opet jedan sličan hadis, hadisma koji smo prethodno citirali, a to su riječi Božijeg poslanika, alejhi salatu wasalam, koji prenosi od njega njegov unuk Hasan, sin Alin, radijallahu ta'ala, da je Allah poslanik, alejhi salatu wasalam, rekao ostavi ono što ti je sumljivo, a prihvati se onoga što nije sumljivo. Ostavi ono što je sumljivo, a prihvati se onoga što ti nije sumljivo. Jedno veliko pravilo, nakon onih pravila, pitaj svoje srce, kakav je osjećaj tvog srca prema određenim postupcima, ovdje Allah poslanik daje jedno veliko pravilo i kaže ostavi ono što je sumljivo. Da maja ribuk. Ostavi stvar koja će te poslije iritirati. Da li je trebalo? Što sam to uradio? Možda sam pogriješio. Radi u životu stvari koje su čisto jasne da su halal.
i zato ćeš biti odmoren. Zato danas imate veliki problem, psihički problem, što velik broj ljudi radi zabranjene stvari i one se tamo negdje gomilaju. Uradio si danas haram, uradio si prevario, si slagao si, uradio što nešto sumljivo i to se tamo nagomilava. I onda čovjek misli, e, idem u apoteku, daj mi samo neke lijekove protiv depresije, eto ga. Ne, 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 ne. To je tamo u glavi, stoji. Stoji u srcu. Pa islam čovjeka čini rasterećenim. Radi samo one sigurne stvari. Zašto ti niko neće prigovoriti, zašto će nećeš sikirati, nećeš morati ta paurine kljukat, ništa. A ostavi se sumljivi stvari. I zato tako mi Allah. Ja sam o tome više puta govorio. Nema veće blagodati u islamu od toga što te islam čini da si slobodan. Kad si pravi musliman, praktičar vjeri, kad nemaš oraha u džepu, ideš kroz baščaršiju ko paun. Ne bojiš se da će neko reći haso, pa se ti moraš sakrit. Jer ti si čist ko suza. Nikog prevario, nikom nisi zakasnio, nikog nisi zeznuo, ništa. Nema veće blagodati u islamu od ovih. Pogledajte, ljudi, bogataši, firme, on mora imati alarme, on mora imati telohranitelje. Gdje gošta svirni, on odmah dobije napad da nije šta, da nije berza pala. Šta li je se desilo? Jesu me razotkrili? I... Ne, ne. Čovjek musliman, nema nikakvih problema, ne kljuka tablete, ne boji se, nema oraha u džepu i tako dalje. Pa jedna od velikih, velikih blagodati islama jeste da čini čovjeka sretnim, zadovoljnim. Omer radijallahu anhu, halifa, halifa, znate šta znači halifa? Cijeli islamski umet pod njegovom palicom. Došao mu izaslanik iz Perzije. Traži ga po Medini, o, nije Omer imao i Kasro, nije imao dvorce, nema Omera, nema, došla delegacija. Kažu mu, ima tamo izvan Medine jedno drvo, tu Omer ode preko podni malo po drvo, legne, odspava, pa dođe i poslije na ikindiju. Ovaj čovjek, izaslanik, mora otići da donese pismo Omeru. I on kad je vidio tog Omera, on je spjevao o Omeru pjesmu, koja se i danas dan pjeva, pa čak i Rašid Mešari je napravio na osnovu nje jednu svoju poznatu ilahiju. Kaže, kad sam tam došao, Omer pod drvetom leži, cipelu stavio, pokrio se, hrči i stagraka fi neumihi, kaj duboko zaspo, spavas. Što spava? Zato što nikom nije nepravdu činio. Ljudi koji drugima čine nepravdu, on je ko zec, na jedno oko spava, na jedno žmiri i gleda ide li vuk otuda. A Omer radijallahu anhu, apsolutna pravda. Ne strijepi ni od koga. Ovaj izaslanik kaže, pa gdje su oko njega stražari? Ma nema kaj kod Omera stražara. Što će mi stražari ako nikom nisam ništa ukru? Dok vidiš čovjeka da ima oko njega telohranitelja, odmah na njega upitnik. Dok čovjek treba mu telohranitelji, upitnik. More biti da mu trebaju telohranitelji iz nekih razloga, ali osnova je što ćete sakrivati telohranitelji, blindirano auto, podzemni dole tuneli, nema gdje se nije sakrio ko krtica. Zato što varaš, kradeš, petljaš. Ako se paša, či smiješ upo dana kroz baščaršiju proći, neće ti niko ništa. Pa je to blagodat islama. Čini ono što znaš da je čisto, ostavi se onoga što je sumljivo. Nakon toga, opet jedan praktičan primjer, ostalo su nam još dva hadisa, pa ćemo inšala malo i osvrnuti se na ovo cijelo poglavlje. A Aisha radijallahu ta'ala nakazuje, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu je imao slugu kojom je svaki dan davao jedan dio svoje dnevne zarade, što je Ebu Bekr trošio za hranu. Ebu Bekr imao jednu slugu kojom je govorio, idi radi u toku dana, zaradi, dio novca daj meni, a dio novca ostavi sebi. Pa taj novac kojeg bi dobio Ebu Bekr od njega kupovao sebi hranu. Pa mu je taj njegov sluga donio jedan dan pare, Ebu Bekr kupio hranu i završena priča. Dolazi njemu taj njegov sluga nakon što je Ebu Bekr pojeo tu hranu, kaže, e, znaš li kako sam ja danas pare ti zaradio? Gotovo, Ebu Bekr, ni kriv ni dužan, kupio sebi hranu, pojeo i završena stvar. Halal hranu pojeo, ali je problem kako je taj novac stečen. Pa kaže njemu taj njegov sluga, ja kad sam još u predislamskom dobu, džahilijetu, ja sam, kaže, ljudima gato. Ali nisam ja to kaj ni znao, ja sam lagu, varu, petlju, tako stoji u hadisu.
Pa sam jednom čovjeku u predislamskom dobu gato, prevario ga koji svu ostalu ekipu, ko što i danas ovi sa horoskopima, kašikama i ostalim šeitanlucima varaju planetu čitavu, i to je znači od vremena poslanika do dan danas, svi znači to su prevaranti 100%. Kaže, danas me čovjek sreo i platio mi eto to što sam ja njemu gatu. Ja dio ti para tebi dao pa si ti pojeo tu hranu. Gotovo, znači po islamu Ebu Bekr je čist. Čovjek ti dao pare, kupio za te pare hranu i pojeo halal hranu. Ali kaže Aisha, Ebu Bekr je istog momenta gurnuo prst u usta dok sve što je pojeo nije povratio. Pogledajte Ebu Bekr. Zato je Ebu Bekr najbolji insan u ummetu. I dođu vam šije, rafidije, zabludjeli i psuju Ebu Bekra i Omera. Neki dan slušam jednog koji je u tolikom dalaletu i zabludi da mu Allah podari na dunjaluku prije ahireta što zaslužuje, kaže Šaronov pas je bolji od Ebu Bekra i Omera. Da ti Allah podari na dunjaluku prije ahireta ono što zaslužuješ. Ebu Bekr je najbolji čovjek u ummetu nakon poslanika. U vjerodostojnim hadisima stoji da Ebu Bekr kad bi stao na vagu i sav umet stao na drugu vagu, Ebu Bekr je teži u umetu. Zašto? Jedan od razloga je ovo. Nije Ebu Bekr morao povraćati. Ali ne želi Ebu Bekr da ima u svom trbuhu hrane koja je sumljiva. Odmah prst u usta i sve povratio. I na kraju... Zadnji hadis, pošto je opet zadnji hadis, drugi nakon njega je daif i nije vjerodostojan, pa ga nećemo ni komentarisati. 595. hadis Nafija. Nafija je poznat učenik od Abdullaha ibn Omara, koji je bio rob, pa ga on oslobodio. Prenosi Nafija od Omara radijallahu ta'ala anhu, da je Omar radijallahu ta'ala anhu odredio za prvi muhađire 4000, a svom sinu 3500. Pa su ga oni upitali i on je muhađir, pa zašto si njemu umanjio? A Omer radijallahu ta'ala mu reče, njega je u hidžru poveo njegov otac i nije isti onaj koji je sam učinio hidžru. Pogledajte Omera radijallahu ta'ala koliko je bio bogobojazan. Prvi muhađir ima različiti tumačenje, možete to lijepo pročitati u fusnoti broj 1. Ko su to prvi muhađiri? Ali bitno je da imamo termin kojeg su ashabi koristili, prvi muhađiri. Neki kažu da su prvi muhađiri ljudi koji su bili, učinili hidžu iz Mekke u Medinu i bili u Medini oni prvi 16 mjeseci dok se muslimani okretali prema Jerusalemu u namazu. Ko je do tada učinio hidžu, to se smatraju prvi muhađiri. Između ostalog u tim prvim muhađirima je Omer i njegov sin Abdullah. Ali je Omer radijallahu ta'ala iz počasti prema tim prvim muhađirima, jer je to bio najteži moment kada ostaviti Meku i doći u Medinu, on je njima iz državne hazne odredio po 4000. Čega, da li srebrenjaka, da li zlatnika, ne znamo. Svom sinu koji je prvi došao isto, njemu 3,5. Pa kažu sad ljudi, ne pita Abdullah ibn Omer, već pitaju ljudi, Omere, svima znao 4000, sam svom sinu 3,5. E, kaže, ne može to, kaže, ja sam činio hidžu pa sam ja njega poveo sa sobom. Nije on sam učinio, on je sa mnom. Ne može kaj biti na istom nivou onaj koji je sam učinio i koga je babo poveo za ruku. Ne može, kaže, on 3500. Iako, znači, pojenta je da je on učinio hidžu sa prvim ljudima, njegov sin, ali Omer kaže, ne, kod mene to nije isto. Ne mere biti isti onaj koji je sam činio hidžu i neko koga ga je babo odveo za ruku. Koliko je Omer radijallahu ta'ala anhu bio pravedan, precizan, koliko je bio bogobojazan i koliko je imao pri sebi ovo svojstvo el-wara'a, imao je pri sebi tu pobožnost. Za kraj ćemo spomenuti 10-11 metoda, načina kako čovjek i na koji način može kod sebe ojačati ovo svojstvo. Prva stvar, da se maksimalno trudi kako čovjek da pojača kod sebe svojstvo predostrožnosti. Prva stvar po onome što je Božji poslanik alejhiselam, haram je jasan. Zašto god znam da je haram, odmah ostavljaj. Nima verzije, nima mogućnost da ja to uradim u životu. Nima kalkulisanja. Nešto haram. Haram kladionica. A ne može mene bager ugurat. Ja bi bager zaustavio, ali ne možeš me ugurat u kladioncu. Zašto? Jer znam da je haram. Alkohol. Ne može moja ruka donijeti alkohol, nemoguće. Znači, paralizovat će se, ali ne može.
uzmi sebi pravilo, ako nešto znam da je haram, nemoguće. Nemo, osim usnu ili da sam hipnotisan. Ali ako sam normalan, nemoguće. To je jedan metod kako da kod sebe ojačamo svojstvo dodatne predostrožnosti. Druga stvar, čovjek treba da zna da će na sudnjem danu polagati račune i za sitne i krupne stvari. Za sitne i za krupne stvari. Allah dželešanu kada u Kur'anu u suri Kehf govori o sudnjem danu, kaže وَوُدِعَ الْكِتَابِ فَتَرَ الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا. Kada se dođe, kaže, na sudnji dan, donijet će se čitabi knjige. Pa će se otvoriti knjige, pa će ljudi prestravljeni reći šta je ovoj knjizi, ni veliku ni malu stvar nije preskočila, sve je zapisano. Pa insan, vidjeli ste poslanika, neće jednu datulu da pojede sumljivu. Ebu Bekr povraća, Omer uglanju svom djetetu platu iz predostrožnosti. Pa insan treba da zna da će biti pitan, čak Allahov poslanik u jednom hadisu žestoko prijeti da uzmeš nešto tuđi. Kažu sabi, pa poslaniće, pa šta ako je to nešto sitno, malehno, evo misvak, četkica za zube, po marki. Kaže Allahov poslanik, makar bio misvak, misvak možeš zbog njega otići u vatru. Pogledajte savršenstva Islama. Niko neće dirat tvoje, ali ne smiješ dirat tuđi. Misvak tuđi, misvak, u arapskom misvak se napravi što otkineš dio grani od drveta. Ne, ne, ne smiješ tuđi misvak uzeti. Pa insan treba da bude spreman za sudnji dan, da će polagati račun za sitno i za krupno. Sve. Isto tako, da čovjek bude, kako će pojačati dozu predostrožnosti, da bude da shvati i da bude ubijeđen da će jednog dana umrijeti. Insan nekad zini. Pogledajte sad ova dole dešavanja po istoku i tako dalje. Neki ljudi zinu, misle neuzubila da su bogovi. Misle da neće nikad umrijeti. Zaboravljajući da je prije njih bilo mnogo većih tirana pa da su otišli. Faraon je za sebe govorio, ena rabbukumul a'la, ja sam vaš veliki gospodar. Pa ga je Allah ponizio, pa ga je utopio i kaže, danas ćemo tvoje tijelo sačuvati, o ti koji za sebe kaže da si Bog. Pa će tvoje tijelo ostati, zašto? Ajet, pouka onima koji tebe nakon tebe dođu. Kad je živio Faraon i Musa, samo Allah zna. Eno Faraon skvrčen dole u Egiptu i danas dan stoji. Pa kad insan zna da će umrijeti. Znači to ga balansira da ne zini na dunjaluk. Danas imate koliko hoćete ljudi biznismena. Samo je bitno da zaradi. Kako? Ukru, prevario, na tenderu potplatio, slago, prodola. Sve je bitno, samo daj pare. Umrijećeš o Allahu vrobe. Sve će ostat. Najgora propast je da ti nekom izgradiš dunjaluk i umriješ i zbog tog dunjaluka odeš u džehennem i on ostare i poslije izveza se sa tim tvojim dunjalukom. Tako danas velik broj ljudi radi. Digne kamatni kredit, ganja kuće, ganja auta, umri. On zbog tog kamatnog kredita ode gort u džehennem, a njegova djeca poslije to auto vozaju, razbijaju, bacaju, zezaju se, kuću prodaju, odeše u kladionicu, a on zbog toga ode u džehennem. Pa insan treba da se sjeti da će umrijeti. Naravno danas što imamo fenomen koji zove medicina, fenomen iznenadne smrti kojeg Božji poslanik nagovijestio u vjerodostojnim hadisima, Allahov poslanik kaže, pred sudnji dan će se pojaviti iznenadna smrt. Birvaktile je bilo, ha, do 70. inšala, neš umrt sigurno. Sad u 30. ako si dožive 31. šoćuraj svaki dan. Sad umir, vidio si igrača. Igra lopte i na putakmice, gru. U 25. godini. Pa insan treba da zna da će umrijeti. I najbolja stvar jeste predostrožnost. Pazi šta radiš. Sve će se računat i sve će se obračunavat. Isto tako da se čovjek u životu odgoji na jednom velikom principu, opet kojeg je postavio Božji poslanik,
Allahu poslanik kaže kada nastupe teška vremena, a mi živimo u izuzetno teškim vremenima, alejkum bi sunneti, čvrsto se držite mog sunneta, čitaj Buhariju, čitaj Muslima, čitaj Ebu Davuda, čitaj Tirmiziju, alejkum bi sunneti, čvrsto se držite mog sunneta. Wa iyyakum wa muhdathatul umur, i čuvajte se novotarija, svaka novotarija vodi u dalalet, a u jednom rivajetu svaki dalalet vodi u džehennem. Pa čovjek u ovim teškim vremenima, vid predostrožnosti, samo se drži onoga što je poslanik rekao. Novotarije, no, nikako. Isto tako, od stvari koje će čovjeku pojačati bogobojaznost i predostrožnost jeste rad po znanju. A Aiša radijallahu ta'ala dolazi u jedan mladić, svakim danom kaže, majko pravovjerni, de mi reci jedan hadis Božijeg poslanika. Hoće da on zapiše mnogo hadisa od Aiši. Kaže njemu Aiša, jedan dan, evo ti jedan hadis. Drugi dan, evo ti hadis. Treći dan, evo ti hadis. On došao opet, kaže, a radiš li ti, sine, po ovim hadisima? Ma jok, veli, sam zapisujem. Što, kaže, bolan, povećaješ Allahove dokaze protiv tebe? Ima li danas neko da ne zna da se mora redovno klanjati? Ima li sestra neka da ne zna da mora mahramu nositi? Ima li neko da ne zna da je kladionica haram? Ima li neko da ne zna da je alkohol haram? Pa rad po znanju kojeg imamo. To je najbolji metod da čovjek kod sebe postigne tu predostrožnost. Kad pogledamo neke ljude iz naših podnevlja, ja se sjećam jedni, to je bila neka dokumentarna emisija sa jednim čovjekom iz Zenice. Čovjek koji duži niz godina, desetljeća, posti post Davuda alejhi selam. Svaki drugi dan posti. Čovjek ostario posti. Pa ga pita voditelj, dobro, kako si ti počeo postiti? Kako su nekada ljudi prihvatali informacije? Ma kaže, čuo sam jednom na hudbi, efendija je spomenuo, ima nešto, post Davuda alejhi selam svaki drugi dan, ja sam, kaže, od sutra počeo postiti. On ne zna vrijednost toga, on ne zna hadise, Buharija, Muslim. On je čuo od efendije na minberi završena stvar. Koliko mi stvari od djetinjstva smo naučili u mejtefu. Kako žena treba da se nosi, kako čovjek treba da klanja, da vjeruje i tako dalje, ne radimo po znanju. Pa je rad po znanju jedan od najboljih metoda da čovjek dođe na nivo te predostrožnosti. Isto tako, ma imamo mnogo toga, ali eto, kako doći do nivoa predostrožnosti? Da čovjek pazi na jezik. Da čovjek pazi na jezik. Vidim, ovi iz režije su nam se malo uzvrtili, pa to je znači pred kraj smo, inšallah. Pazite jezik. Jezik je čudan organ. Allah ga je stvorio da imaju dvije kapi ispred njega. Imaju zubi, imaju usne. Ali opet jezik to sve provali i ode lupa ko Maksim po diviziji. Pa insan treba da pazi da svojim jezikom ne potroši ono što je teško, teško zaradio. Jer mi vjerujemo po hadisu Muflisa u kojem Božji poslanik alejhi selatu vesselam je spomenuo čovjeka bankrota koji će doći na sudnji dan sa velikim dijelima, ali između ostalog ovoga je opsovo, ovoga je uvrijedio, ovoga je prevario, pa će se uzimati od njegovih dobrih dijela ljudima. Pa čovjek treba da pazi jezik, a danas kontrolisanje jezika znači kontrolisati crnog šekija koji se zove mobitel. Imamo WhatsApp, imamo Viber, imamo Facebook, staviš sebi lažni nadimak Halid ibn Velid, Omer ibn Hatab i piši Omere šta god hoćeš. Ovaj prijesednik nevelja, ovaj daija nevelja, ovaj komšija nevelja, onaj hođa nevelja, ovaj prevario. Omere, Halide, sve ćeš ti to na sudnjim danu iskihat. Nemojte se zavaravati što možeš imati dva broja na mobitelu i što možeš otvoriti nik gdje ćeš biti muđahid na Allahovom putu i gdje ćeš biti Allahova sablja i gdje ćeš biti tiger i gdje ćeš biti lavica i gdje ćeš biti apotekarka, da to kao meleci ne pišu. Sve što napišeš harf, odgovarat ćeš za to na sudnjem danu. Isto tako, da čovjek pokuša, i time ćemo inšallah i završiti, kako dostići stepen predostrožnosti, da čovjek opet živi po hadisu Božijeg poslanika,
od savršenstva čovjekovije vjere i potpunosti, ostavi se onoga što te se ne tiče. Što god te se ne tiče. Jesi li čuo taj komšija? Nisam čuo, niti me interesuje. Jesi li čuo, desilo se? Nisam čuo, niti me se ni... Mene interesuje moja kuća, moja djeca, moja žena, moja majka, moj babo. Ja sam sebe interesujem. Imate ljudi, on vidi svim ljudima mahane, osim sebe. On je melek, nepogrešivi, koji živi u 21. stoljeću. Allah Dželšanu kaže, ku enfusekum, wa ahlikum nara, čuvajte sebe i porodice od vatri. Svi ste vi pastiri i bit ćete pitanje o svome podaništu. Nije rekao bit ćete pitanje o Erdoganu, niti je pitan o Arapima, ni o Egipćanima, ni o Americi, ni o Rusi. O sebi. Bit ćeš pitan o svome djetetu. Mi pustimo svoje djeci, haj na laptop, idi na mobitel, gledaj šta hoćeš, čekaj da babo komentariše malo političare u Bosni. Malo idemo šire, idemo do Turske, idemo do Iraka, idemo do Sirije. Mi sve znamo. Ne znamo samo riješiti problem svoje djeci. Pa insan treba da se kloni onoga što ga se ne tiče. Molim Allah dželešanu da nas učisti na putu istine. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. I na kraju, subhaneke, Allahumma bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke, ve etubu ilejk.